građani Hrvatske, udruženi velikosrpski imperijalisti i povampireni ostaci Jugoslavenske komunističke vojske, prešli su u opći napadaj na Hrvatsku, kršeći i sve međunarodne dogovore o primirju. To nam nalaže da mobiliziramo sve svoje snage u obrambenom ratu. Svi oni koji se pozivaju u redove Hrvatske vojske moraju se odmah odazvati, a sva vlast i sav narod organizirati za potrebe obrane domovine. Posebno pozivam one koji posjeduju oružje da se jave kao dobrovoljci u redove obrambenih snaga. Jugosrpsku ratnu mašineriju što drsturi u svom oklopu od straha pred odlučnošću hrvatskoga čovjeka i pred gnjevom čitavog napaćenog hrvatskog naroda ne očekuje ništa drugo nego sraman poraz. Nije gotovo, tu je, sve će biti dobro, tu je.